Crnogorski poslanici nijesu glasali za prijedlog o izmjenama i dopunama Zakona o socijalnoj i dječjoj zaštiti. Važnije od vraćanja dječjeg dodatka bila im je rasprava o rezoluciji o učlanjenju Crne Gore u NATO. Pristup Crne Gore NATO. To je prioritet za većinu Crne Gore, a ne briga o djeci. U prijedlogu rezolucije navodi se između ostalog da članstvo naše države u Sjevernoatlantskom savezu ima širu geopolitičku dimenziju i dalje pozitivne domete. U DPS-u ponavljaju da male zemlje kao naša sigurnu budućnost mogu imati samo u NATO-u. Mi, kolege, ne biramo između Amerike i Rusije kao svjetskih globalnih sila koje imaju, nažalost, mnogo otvorenih pitanja u međusobnim odnosima, ne samo danas. Mi biramo i to smo blagovremeno uradili dugoročno dobro za Crnu Goru i njene građane. U DF-u su se vratili daleko u prošlost, pa su alijansu uporedili sa Turskom nekad. I ta Turska imala podršku da to i do današnjeg dana bude Turska, da nije bilo napora naših predaka, da nije bilo odlučne akcije, da nije bilo ljudi koji su se razlikovali od današnje crnogorske marionetske vlasti. Protivnicima učlanjenja sporno je usvajanje rezolucije koja je, kako tvrde, identična onoj o integraciji Crne Gore u NATO koja je usvojena 16. septembra prošle godine. I opozicionari koji podržavaju NATO integracije smatraju da je nepotrebno da se 9 mjeseci nakon prve glasa o drugoj rezoluciji. Ovaj manir postupka i ovaj manir guranje rezolucija u ovom političkom momentu u Crnoj Gori je zaista nepotreban, neprimjeran i on ima samo jedan cilj. On ima cilj da nas skrene sa onoga što je trenutno najvažnija tema, pa tema koja se naročito tiče i NATO integracija, a to su slobodni i fair izbori. Iz pozitivne pak smatraju da je članstvo važno za snaženje ukupne ekonomije. Mogu se poslužiti iskustvima Poljske, Mađarske i Češke. Odmah nakon učlanjenja u NATO savez, ove su zemlje u ekonomskom smislu doživjele porast. Održale su stabilan priliv direktnih stranih investicija, čak i ako su u tom momentu završili velike privatizacione procese. Nikakve ni bezbjednosti, nikakvog ekonomskog prosperiteta i tako dalje neće doći sa eventualnim učlanjenjem u NATO. Lider SDP-a Ranko Krivokapić kaže da među protivnicima članstva ima više onih koji su uradili za NATO nego DPS. Ističe da odluka nije jednoznačna i da ne treba dozvoliti podjele. I kod vas koji ste protiv NATO-a, postoje oni koji su više učinjeni da mi uđemo u NATO nego ovi koji se zalažu za NATO. Zato što ste za vladinu prava. Zato što ste dijelima za ono što jesu vrijednosti koje NATO proklamuje. Tokom rasprave akcenat je ponovo stavljen i na referendum o članstvu u NATO-u. On se traži u jednom od amandmana koji je podnesen na rezoluciju. Iz SNP-a ipak predlažu rezoluciju koju smo juče inicirali, gdje tražimo politički dogovor o održavanju fair referenduma o punopravnom članstvu Crne Gore u NATO-u. Na rezoluciju o kojoj će se glasati s jutra do 17.30, SDP je podnio i amandman u kome se traži politička odgovornost za dokazana djela korupcije na visokom nivou. U današnjoj raspravi ne učestvuje Demos, čiji poslanici smatraju da je riječ o još jednoj predstavi za javnost.